Građani Crne Gore, makar što se Austrije tiče, nemaju razloga da strahuju od mogućeg ukidanja bezviznog režima za Schengen zemlje, potvrdila je za Atlas televiziju predsjednica Narodnog vijeća te zemlje Barbara Pramer. Ona je tako demantovala špekulacije da Beč zahtijeva ukidanje bezviznog režima za zemlje Zapadnog Balkana. I think it was a very clear decision in Austria. Ne, ja mislim da je to bila jasna odluka Austrije. Kad postoji problem, ima samo jedno rješenje. Sve dok nemamo nikakvu tešku situaciju, to za građane Crne Gore nije problem. Nemamo uopšte, ne trenutno i nadam se da nećemo imati u budućnosti. To znači, objašnjava Pramer, da međunarodna zajednica prepoznaje napredak naše zemlje od obnavljanja nezavisnosti 2006. godine. Govoreći iskreno, promjene su očiglednije na papiru nego u realnosti. Ipak, tokom ove kratke posjete nemoguće je realno ocijeniti situaciju. Ipak, dosta znamo Budvi. U načelu situacija se razvija u pravom smjeru. Posvetili ste se članstvu u Evropskoj uniji, to je jako pozitivno i važno jer taj proces mijenja društvo, ekonomiju. Dosta posla je pred vama, to znaju vaši političari, to znamo mi i spremni smo da vam damo punu podršku. Na konkretnu finansijsku podršku Austrije, međutim, morat ćemo da sačekamo. Finansijska kriza uslovila je pad austrijskih investicija u našoj zemlji 15%. Ni u najavi nema konkretnog ulaganja, kaže Pramer. Austrijskim preduzećima je neophodna sigurnost i jasne okolnosti pod kojim investiraju. To je razlog zbog kojeg pratimo razvoj Crne Gore, promjene ustave, nezavisnost sudstva i tako dalje. Pramer je podsjetila da je Austrija prije više od pola vijeka proglasila vojnu neutralnost i crnogorskoj javnosti je poslala poruku da je skupo biti neutralan, ali da nije jeftinije ni pristupiti NATO savezu.